Abesoft je osnovan 1990. godine, najpre kao malo preduzeće od jednog zaposlenog, međutim te 90. godine su bile sa dosta jakom privredom u našem okruženju, tako da je start bio dosta jednostavan. Do pre godinu dana bili smo podstanari kod Jugoslovenskog račnog brodarstva u Kneza Miloša 82. Prije od prošle godine smo na novoj adresi Gospodara Vučića 21 u objektu koji je projektovan i izveden za nas i za sada imamo idealne uslove za rad. Kroz rad sledećih godina naravno naći ćemo rešenja i za proširenje, a za sada smo tu. Svi znamo kakve su bile 90. godine i sticajem okolnosti Abesoft je osnovan na početku te čudne decenije. Bez obzira na sve te nezgodne okolnosti poslovanja, mi smo imali konstantan rast i komitenti su nam davali poverenje, tako da smo i tokom 90. godina konstantno širili krug naših korisnika. Možda je razlog za to bolju uspešnost i to što smo morali da izlazimo na kraj sa svim nedaćama 90. godina, sa onim neobičnim denominacijama, sa suludim propisima koje su naše raznorazne vlade donosile. I eto, 2000. godine su daleko povoljnije za poslovanje, ali kada se sabere istoriju ovih 18 godina, čitav taj period, bez obzira što su dve decenije potpuno različite, za Abesoft predstavlja ravnomeran rast i po pitanju broja kadrova i po pitanju povećanja broja naših komitenata. Abesoft je u svom razvojnom putu svojih aplikacija imao tri generacije softvera. Trenutno su aktuelne druga i treća generacija, to su Windows i .NET aplikacije. Međutim, razvojni put naših poslovnih aplikacija je od 1987. kada je počela da nastaje prva generacija naših poslovnih aplikacija. Naravno, to su bile aplikacije koje su bile na tada popularnoj platformi, to je DOS platforma sa novel mrežom. Druga generacija je nastala 1998. 1999. To je period negde do 2005. godine kada je otprilike tekao razvoj druge generacije. Tu drugu generaciju našeg softvera razvila ekipa koja je već stasala na prvoj generaciji, koja je u razvoj uključila sva pozitivna pa i negativna iskustva te prve generacije našeg poslovnog softvera. Treća generacija nastaje od 2005. i dalje pratimo razvoj novih Microsoftovih rješenja, razvoj novih platformi i to su sad već .NET aplikacije za mobilne uređaje, za web rješenja, to su specijalne rješenja za izveštavanje, to su rješenja za povezivanje naših poslovnih aplikacija sa Microsoft Office rješenjima, znači korišćenje Microsofta u najvećoj mogućoj meri. Abesoft poslovni informacioni sistem je vrlo fleksibilan i jednostavan za implementaciju kod korisnika. Bez obzira na to gde se fizički nalazi, odnosno da li se nalazi u jednoj firmi u lokalnoj mreži ili se nalazi implementiran na mnogo fizički razdvojenih lokacija, kao što imamo primere da se sama implementacija Abesoft poslovnih informacijalnih sistema nalazi na preko 100 fizički razdvojenih lokacija, gde je sistem rešen sinhronizacijom podataka na više nivoa. Referenc lista Abesofta je prilično velika i pokriva preduzeće iz raznih delatnosti. Što se tiče domaćih firmi, tu imamo preko 1000 iz svih oblasti industrije, tako da tu imamo proizvodne firme, trgovinske firme, uslužne firme, firme koje se bave građevinarstvom, koje se bave bankarstvom. Jedna od najvećih naših referenci jeste javno preduzeće Srbija Šume, tu je Srpska pravoslavna crkva i mnogi drugi. Samim tim što smo dosta dugo na ovom tržištu i što sve to vreme imamo veliki broj klijenata, čini nas, da kažemo, dosta dobrim rešenjem za klijente.